Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević primio je novosadske sportiste kandidate za odlazak na olimpijske igre u Tokiju 2020. godine. Reč je o sportistima iz Atletskog kluba Vojvodina, Plivačkog kluba Vojvodina, Stonoteniserskog kluba Novi Sad, Kajak Kanu kluba Vojvodina, Stonoteniserskog kluba Novi Sad 2011, Sokolskog društva Vojvodina, Džudo kluba Borac, Streljačke družine Novi Sad 1790, kao i članovima reprezentacije Srbije u basketu 3x3. Na zadovoljstvo svih u Novom Sadu kada vidite koliko imamo uspešnih i sportista i sportskih klubova. Trudimo se svi zajedno, ceo grad, cela zajednica, da sportistima omogućimo i stvorimo što bolje uslove i za treniranje, ali i za takmičenje, za organizaciju najvažnijih ili najvećih sportskih događaja, sportskih takmičenja u našem gradu. Poseban akcenat smo stavili na sledeću godinu, kao olimpijsku godinu, i sa gospodinom Božom Markovićem, predsednikom Olimpijskog komiteta Srbije, smo dogovorili da će Novi Sad učiniti, ja ću kažem, dodati napor, nije napor, ali dodatne izdvajanje da pomogne olimpijskim sportistima, odnosno olimpijcima iz Novog Sada, pored onog što Olimpijski komitet rade, što njihovi klubovi rade, što imaju preko sponzora, da uradimo još dodatnu finansijsku podršku kako bi se što bolje pripremili za Tokio na sledeće godine, i zato smo odredili još dodatnih 180.000 dinara po olimpijcu, što je neki iznos od 4.600.000 dinara iz budžeta grada Novog Sada, ni mnogo ni malo, ali svakako znači da ljudi imaju još koji dinar da mogu da se što bolje pripreme za olimpijske igre. Predsednik Gradskog sportskog saveza Vladimir Šiška zahvalio se na velikoj podršci, ocenivši da je Novi Sad grad sporta, jer izdvaja 400 miliona dinara na godišnjem nivou za 500 klubova i 25 saveza. Veliko je zadovoljstvo biti i raditi i biti uključen u sportske aktivnosti grada Novog Sada. To je, se slobodno može reći, grad koji je uvek bio grad sporta, koji jeste grad sporta i koji će biti grad sporta. Od izdvajanja ozbiljnih financijskih sredstava od preko 400 miliona budžetskih sredstava na godišnjem nivou koji se daje direktno u 500 klubova i 25 saveza na teritoriji grada Novog Sada, pored pokrivanja troškova sportskih terena, sportskih hala, spensa, klise, futoga, petovaradina, organizacijom međunarodnih i domaćih prvenstva i participacija u financijskim sredstvima, tako organizacija evropskih i svetskih šampionata daje za pravo za ono što sam malo pre rekao, da je grad Novi Sad grad sporta. Evo i današnja ova manifestacija je upravo ide u prilog toj tvrdnji, jer svi ovi sportisti koji su danas ovde bili prisutni, koji su već neki ostvarili olimpijsku normu, a neki su prilično blizu ostvarivanje, već imaju stipendije i na nivou Republike, na nivou pokreta. Međutim, grad je pronašao u najboljoj nameri ponovo dodatna sredstva i dodatne pravne mogućnosti da ih još stimuliše sa nekim tako malim iznosom, da se odnosi 180.000 po jednom ovih sportista, da još dodatne uloži napore da bi što pre ostvarili ovaj cilj, a to je odlazak na olimpijske. Vučević je ovom prilikom najavio da će rekonstrukcija zatvorenog bazena na Spensu krenuti početkom juna, kada prorade otvoreni bazeni, kako se ne bi omeli trenažni i drugi programi na bazenu.